Delicious taste. Delicious. Delicious. Delicious taste. To je poklon, ona je vjerovatno to nešto spakovala, mislim. Meni je danas rođendan, pa. Ja ste zaboravio, vjerovatno je neki... Rođendan zaboravio! Musmir Muharemović, inače poznat bjelopoljskoj publici, je istakao da pored Plava i Berana, gdje su odigrali ovu predstavu, ovo je bilo najbolje izvođenje. Hajde, Jozo, i ti čestita. Ma šta, ne treba, pa nije svaki dan. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde. Sveta rođendan. Mislim, ja sam u principu znao da je publika ovdje u Bijelom polju odlična, da je to publika koja je navikla na dobre predstave i drago mi je da su se i kolege uvjerile u to. Mislim, super je bilo i u Plavu i u Beranama, ali je večeras ovdje stvarno bilo najbolje do sad. Mi ćemo alkohol odložiti! Odložiš alkohol! Alkohol odloži. Vidiš kako će, gospodin, nego ti. Pojeli, ja sam na kraju ispog, gospodin. Gdje je, gospodin? Gdje? Znači, mislim, Joza, bilo bi šteta hrana da propasti. Ota to! Centrira. Mislim, hrana da bilo bi šteta da propadne, moja supruga prava. Hej, bilo bi. Al, ne mogu zbog ovog ovdje brljavka, znate, će se to sutra izbrbljati radionci, pa eto... Jel vi čujete, gospodine savjetniče, ja ću još dobiti onaj kompleks niže vrijednosti. Evo ja garantujem za njih. Jel 100%? 100%! Dajte da to pojede. 100%! 100%! Dajte da jedete. 100%! Ajde, Jozo! Vrma! Znaš se ti! Joj, šta je ovo, ljudi, ja ovo nisam vidio nikad, pa šta je ovo? Evo, ostavi tu! Malo do centrino! Ja centrinem u glavu, vidiš. Glumci se nadaju da će ponovo doći u Bijelo polje sa ovom ili možda nekom novom predstavom. Ja prvi da iznete počne. Ja nikad čuo, ti si garant u knjigama naletio. E, kad bi se sad moglo zaliti. No, prvo da nije. Gledam te tome. I, kako? Znači Bruce Lee. Pa evo, nakon ove večerašnje predstave, možda ono, reakcija publike najviše govori šta se u stvari desilo na sceni. Ono što smo je upravo sad u slačionici tamo nekako ono, sumirali, jest da je ovo najbolje izvođenje do sad. Da smo nekako imali tu energiju da smo imali publiku koja je razumjela, reagovala, koja nas je ponijela i samim tim smo onda i napravili to što smo napravili. I mislim da je u suštini reakcija publike najbolji pokazatelj toga šta ova predstava jeste i koliko ova predstava priča i govori o tim univerzalnim problemima, o univerzalnoj muci svih ovih naroda ovdje. I znate, ono, izuzev te jezičke barijere, ova predstava nema ni jednu drugu. Jezičke u smislu što je vezana za ovaj Balkan, ali ovaj problem je apsolutno ono, jednak i podjednako mori sve ljude na ovom svijetu. A to su ti dvostruki aršini, dvostruka pravila za ljude. Prije svega ja moram reći da je ovo meni tek treća predstava. Ja sam upao u predstavu... prije nekih 7-8 dana i pošto poznajem Nusmira Irfana odlično, mi smo prijatelji bili od akademije i sve do danas i evo večeras mogu reći da je ovo večeras najbolja izvedba koju smo imali do sada i to nije samo neki naš ono, kao subjektivni utisak, nego to je ono, reakcija i publike je bila odlična i vidim da su svi zadovoljni i mi smo se zaigrali, bilo je lijepo i nekako imamo posebno smo imali neku odgovornost da igramo večeras dobro ovdje. Prije svega zbog načina na koji smo primljeni ovdje, posebno u Bijelom polju, a i zbog uposlenika ove javne ustanove za kulturu, koji su nas zaista dočekali
kao velike zvijezde. Prosto nam je neugodno ono, zbog toga što nas pravo ono, tetaše, a mi eto, večera smo to uzvratili. Dokazali. Zaigranošću, veselošću, lepršavošću i tako. Bilo je lijepo. Promocija zbornika Mojkovačkih pisaca Tarske strune održana je u kući Rista Ratkovića. Veče otvorio organizator tribine, direktor javne ustanove Ratkovićeve večeri poezije Abaz Dizdarević, a na njoj su govorili Bogić Rakočević, priređivač dnevnika, i Dragoljub Bulatović, priređivač i inicijator izdanja knjige. Zbornik Mojkovačkih pisaca čine Milovan Đilas, Božo Bulatović, Vojislav Minić, Dragiša Mačgalj, Vuk Minić, Borislav Jovanović, Danilo Vuković, Bećir Vuković, Veselin Mišnić, Bogić Rakočević i Radoljub Ćorić. Za nastanak ove knjige presudna je svakako bila činjenica da do sada Mojkovac nije imao ovako jedan izbor svojih pisaca, pisaca kao što Baća reče koji su rođeni u tom gradu i koji su proveli dio života ili još uvijek žive u njemu. Znači, to je bilo presudno, a s druge strane vidjeli smo da zaista ima nekoliko itekako prepoznatljivih autora koji su poznati ne samo u Crnoj Gori ili u regionu, nego i u svijetu, na čelu svakako sa Milovanom Đilasom, koji je po mnogim procjenama jedan od najznamenitijih Crnogoraca 20. vijeka. Bjelopoljska književna tradicija je kontinuitet crnogorske kulture uopšte. U predgovoru ove knjige kaže se da se obično naša mjesta diče svojom istorijom, tradicijom, prirodnim znamenjima i tome slično, a ponekad i kulturom, odnosno kulturnim stvaraocima čije djelo najjasnije profiliše duh određene sredine i ispisuje njenu hroniku. Mojkovac pripada ovoj posljednjoj ili možda upravo prvoj kategoriji i priređivači ove antologije imali su zadatak da negdje prvi puta, negdje iznova prelistaju stranice koje ispisaše mojkovački pjesnici, pripovjedači, književni kritičari koji su nerijetko i školovani u ovom gradu i da iz njih odaberu jednom knjigom objedine ona umjetnička svjedočenja koja temom i kreativnim uzmahom daju najkarakterističniju i najsugestivniju sliku njihovog htjenja i umjetničke ostvarenosti. Zadatak priređivača bio je prema tome divan koliko i težak i u tom dijelu posebnu i trajnu zahvalnost dugujemo našem uvaženom antologičaru i piscu Bogiću Rakočeviću koji se prihvatio uloge selektora u jednom ovakvom projektu. Veoma je aktivno i u bokserskom klubu Bijelo polje, jer se najmlađi članovi kluba spremaju za učešće u novoformiranoj Benex ligi koju organizuje Bokserski savez Podgorice. Također, klub je dobio vrijednu donaciju u vidu bokserske opreme od Mevludina Čokovića, koji se sa velikim uspjehom takmiči u profesionalnim bokserskim vodama širom Europe. Što se tiče Benex lige, to je jedna nova liga koju organizovao Bokserski savez Podgorice. Radi se o ligi koja učešće uzimaju mlađi takmičari, to je pioniri, školarci, juniori i mladi. To je vrlo dobro za razvoj bokserskog sporta u Crnoj Gori, gdje ćemo i mi uzeti učešće. Imamo sad novih mladih pionira, proletaraca, koji ćemo da registrujemo sad u nedelju i već smo i na takmičenje, tako da bi mogli da se razvijaju omladina koja voli boks. Što se tiče Mevludina Čokovića, to je jedan naš bjelopoljac koji je dugo u inostranstvu, to jest u Njemačkoj, boksuje u Njemačku profesionalac, posjetio nas je zimus, kao što ste i vi zabilježili u januaru, obećao nam tu donaciju i to je ispunio, poslao nam je sportsku opremu koja za nas puno znači, znači da taj osjećaj i poštovanje prema klubu i radu i to je sve, u ovim putem želimo da mu se zahvalimo. Šta je od opreme stiglo, kolika je vrijednost i koliko to znači za vaše mlade boksere? Pa stigle su dvije bokske vreće i dva para rukavica, to znači puno. To je vrijednost je tu neđe oko 400 eura.
znači puno to je za razvoj bokskog sporta u Bijelom Polju. Naravno da se vratimo na Benex ligu, održat će se u Podgorici, kako smo dobro shvatili, koliko će učestvovati ekipa i ko će Bijelo Polje predstavljati? Ekipa će učestvovati iz okruženja, to je na širem nivou Benex liga, to ljudi iz Bokskog saveza Podgorice su se potrudili da to organizuju na visokom nivou, gdje su obezbijedili i smještaj za ekipe sa vrlo povoljnim cijenama i ishranu i sve, tako da se nadamo da će se konačno krenuti taj boks pravim stazama koji treba. Iz Bijelog Polja će nastupiti Šekularac Bogoljub, on će boksovati u welter kategoriji, inače naš bokser i reprezentativac Crne Gore za juniore. Bijelo Polje i hotel Bijela Rada tokom proteklog vikenda bili su domaćini tri posljednja kola druge šahovske lige Crne Gore. Na ovoj dvodnevnoj manifestaciji učestvovalo je 10 ekipa iz cijele Crne Gore, a dvije najbolje su obezbijedile plasman u prvu šahovsku ligu Crne Gore. Šahovske partije privukle su veliki broj gledalaca, ekipe su se sastajale svaka sa svakom po Bergerovom sistemu, rekao nam je Zoran Peruničić, jedan od sudija na turniru. Inače, glavni sudija turnira bio je Bijelo Poljac Mitar Vučinić, vide sudija. Drago mi je što smo u Bijelom Polju, u ovom ipak lijepom ambijentu hotela Bijela Rada, gdje su uslovi za igru izvaredni. Danas i sutra se igra treći vikend druge Crnogorske lige u šahu za 2014. godinu. Prijavljeno je bilo 11 ekipa, nažalost jedna ekipa je u zadnjem momentu odustala, tako da ima 10 ekipa, malo nam je poremetilo, tako da u svakom kolu imamo po jednu ekipu slobodnu. Igra se dobar šah, ima dobrih igrača, svi su klubovi pojačali, fer i korektno za sad se igra. Poslije 8 odigranih kola vodi ekipa Šahmatika iz Budve, zatim su dvije bilopoljske ekipe i sad ne može se znati do samog kraja koje će dvije ekipe ući u veći rang takmičenja. Prva dva vikenda su igrana isto na sjeveru Crne Gore, jer najviše ekipa je sa sjevera. Prvi vikend u Andrijevici, drugi vikend u Beranama i evo sad ovdje u Bijelom Polju, koji je nekad bio prepoznat po šahovskim turnirima i šahovskim događajima. Nažalost, ne radi se mnogo sa mladim šahistima u Bijelom Polju. Nadam se da će početi opet, jer nekad je Bijelo Polje bilo prepoznato po mladim šahistima i dječacima i djevojčicama. Sad su već odrasli, ovdje igraju Veljko Šćekić, Nenad Karišik. Danas trenutno nije tu Adan Balić, Mehović, tako Mušović, tako da u Bijelom Polju ima dosta mladih igrača. Kako su pravila, po kojem sistemu se igra? Igra se Berger, po Bergerovom sistemu, to jest svaka ekipa sa svakom. Igra se na 6 tabli, glavni sudija turnira je Mitar Vučinić, tako da sudije do sad nisu imale mnogo posla, što je dobro za šah. Delicious taste.